Zadovoljni smo vladinom odlukom da se plate budžetskih korisnika sa srednjom stručnom spremom vrate na nivo iz 2008. godine, kaže Jondić, ali nivo plata treba biti vraćen i svim ostalim budžetskim korisnicima, smatraju sindikatu radnika unutrašnjih poslova. Na isti način zahtijevamo povrat i za naše kolege sa višom i visokom stručnom spremom, znači po istom principu, jednokratna isplata za 3 mjeseca. I očekujemo da to bude realizovano od aprila, jer od aprila, od 1. aprila očekujemo da se pitanje povrata od 5% realizuje za sve pripadnike MUP-a Republike Srpske i to kroz mehanizme cijene rada, nove cijene rada ili novi zakonski rješenja u zakonu o platama. Umanjenje plata nije bilo isto za sve budžetske korisnike. Plate su umanjivane različito u nekoliko navrata, a njihovo smanjenje najviše su osjetili zaposleni u pravosuđu, upravi i civilnoj zaštiti. Njima je plata umanjena od 10 do 25%, a od početka 2013. godine za još 5%, zbog čega su prošlu godinu započeli sa jednomjesečnim štrajkom. Za zaposlene u pravosuđu ova vladina odluka znači će mnogo. Za administrativne radnike sa srednjom stručnom spremom znači da će umjesto do sad kompletne naknade koje su primali od 588 maraka, u kojoj je uključena plata, topli obrok i regres, sada imati povećanje od 112 maraka na mjesečnom nivou. Nešto veća primanja imaće zaposleni u policiji, gdje, kako navodi Jondić, policijski službenici sa srednjom stručnom spremom primaju 763 marke, dok je plata državnih službenika zaposlenih u policiji između 572 i 660 maraka. Vraćanje plata na nivo iz 2008. godine, plata policajca će biti više za 38 maraka. Što se tiče, dakle, državnih službenika u okviru srednje stručne spreme, to je povrat koji se kreće oko 30 maraka, dok povrat za naše koleginice koji rade na održavanju čistoće, dakle sa niskom stručnom spremom, to je povrat od 20 maraka na mjesečnom nivou. Ovo povećanje je dobro došlo ako se zna da su plate obezvrijeđene bar za 30 do 40% s obzirom na porast troškova života, zaključila je Jondićeva.